Ujutru će u srpskoj većini krajeva biti vedro i prohladno, lokalno oko Rijeka i Kotlina sa slabom maglom. Tokom dana u većini krajeva bit će pretežno sunčano uz malu dnevnu oblačnost. Uveče će na zapadu doći do porasta oblačnosti koja će se proširiti prema svim krajevima. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 19 do 25 stepeni, dok će sutra biti od 13 do 19 stepeni. U petak ujutro i tokom većeg dijela dana bit će pretežno oblačno i suvo. Samo će tokom dana na jugu biti sunčano i malo toplije. Najviša dnevna temperatura bit će od 17 do 24 stepena. U subotu ujutro pretežno oblačno uz pojavu slabe magle. Tokom dana umjereno oblačno uz sunčane intervale i toplije. Krajem dana na sjeveru može kratkotrajno padati kiša. Najviša dnevna temperatura bit će od 19 do 25 stepeni. U nedjelju ujutro i tokom većeg dijela dana pretežno sunčano i sa temperaturama iznad prosjeka za ovo doba godine, a njihova dnevna vrijednost bit će od 19 do 25 stepeni.